Grafiti koji prikazuju borbene avione Miraž, koje je Francuska obećala da će preneti Ukrajini, pojavili su se u vidu kovčega na zgradi u blizini kancelarije Lista Liberation u Parizu prenose mediji. Kako prenosi Liberation, pet velikih šablonskih crteža prikazuje avion u obliku kovčega sa natpisom Miraži za Ukrajinu. Prema rečima zaposlenih u novinskoj agenciji, nemoguće je ne primetiti grafite na putu do redakcije prenoserija novosti. Napominje se da je List dobio poziv sa ukrajinskog broja od devojke, koja se predstavila kao Marina. Ona je rekla da je napravila oko 50 ovakvih crteža i dala adrese novinarima. Marina je također rekla kako je ona ostavila kovčage na Eiffelovom tornju i naručila grafite Davidove zvezde koji su u oktobru otkriveni na kućama u Parizu. Podsjetimo, Reuters je preneo da bi francuski predsjednik Emmanuel Macron mogao da saopšti odluku o slanju vojnih instruktora te zemlje u Ukrajinu. Nakon toga, pet praznih kovčega umotanih u državne zastave postavljeno je u blizini Eiffelove kule u Parizu, a pored njih je bio plakat francuski vojnici poginuli u Ukrajini.